Narodni muzički instrument gusle u kombinaciji sa još 7 instrumenata čini veoma interesantan spoj tradicionalne, klasične i moderne muzike. Događaje iz naše nacionalne istorije koje su davno opevali guslari, pored ostalog, danas možemo da čujemo u izvođenju devojke božanstvenog glasa Bojane Peković. Gusle nisu toliko tipične, odnosno proporcionalno nisu bile toliko prisutne kod žena tokom naše istorije, pa i danas je to tako, ali postoje devojke, postoje žene i danas sve više, s obzirom da su gusle nekako malo i dobile medijsku afirmaciju koju u suštini treba da imaju. Bojana i Nikola Peković postali su poznati široj javnosti kada su 2012. godine pobedili u takmičenju Ja imam talenat. Nastupaju zajedno sa vrsnim muzičarima, njihovom umetničkom porodicom. Čine uglavnom profesori sa Fakulteta umetnosti, to je profesor Aleksandar Jakovljević, Andrija Minčić, Nikola Cvetković, tu su i studenti Đorđe Hartl i David Saramandić i takođe moj prijatelj, kompozitor Beljaković Aleksandar. Eto, mi svi zajedno trudimo se da pravimo novu muziku, da stvaramo nešto novo i da pomeramo granice imajući u vidu da ranije sa guslama jedan drugi instrument nije spajan. Imamo zadatak da negujemo našu publiku i da ih naučimo na novi zvuk, što je zaista teško, ali opet reaguju iskreno, instinktivno i mislim po komentarima da zaista dolazi do njihovih srca. Bojana i Nikola Peković i muzički sastav Umetnička porodica održat će 10. maja koncert na Kolarcu.